Zakon o visokom obrazovanju Tuzlanskog kantona ići će na ocjenu ustavnosti. To je, kako tvrde stručnjaci, jedini način da se otklone bolesna tkiva ovog zakona, to je da politika direktno imenuje rektore, prorektore, dekane. Da bi se suprotstavili ovoj nedopustivoj politizaciji univerziteta, potrebno je da se usaglase opozicione partije u federaciji. Novi zakon o visokom obrazovanju usvojen je u ljeto prošle godine. Ovim zakonom rektora imenuje Senat. Međutim, njegovo imenovanje mora potvrditi upravni odbor, čiju većinu članova postavlja vlada. Ukratko, rektor neće biti izabran ukoliko članovi upravnog odbora ocjene da će on biti neposlušan. Na taj način SDA je Univerzitet u Tuzli stavila pod svoju kontrolu, tvrdi profesor Begić. Ta kompletna SDA je ustala da skine svima nama glavu koji smo se suprotstavili takvom bahatom upadu. I nismo se samo sad suprotstavili, mi se suprotstavljamo zadnjih 10 godina. SDP, DF, ali i SBB rade na postizanju konsenzusa da zatraže ocjenu ustavnosti ovih zakona. SDP već pokušao sa ocjenom ustavnosti u septembru 2016. godine, ali nisu uspjeli. Problem sa SDP-om, vjerovatno i sa SBB-om, je što se u apelaciji traži ocjena ustavnosti samo posljednjeg zakona, odnosno onog na kojem je smijenjen samo Samir Nurić. U ovom zadnjem periodu se pojavila intencija da se pokrene ocjena ustavnosti samo na izmjene u ovoj godini, znači zadnje izmjene, što se ne slaže sa onim što mi zastupamo. Naš stav je da apelaciju treba pripremiti i da apelacija treba obuhvatiti zakon, prve izmjene i druge izmjene. S prijedlogom Begića nije saglasan ni Damir Bećirević iz DF-a. Ja sam parlamentarac koji to nije potpisao, niti ću potpisati, jer smatram da se radi o frakcijskom obračunu struja unutar SDA, da to nema veze sa onim što se predstavlja i da to nije uopšte tako. Ti koji odbijaju da potpišu taj zahtjev za ocjenu ustavnosti, pojedinci i njihove političke partije, na direktan, nedvosmislen i jasan način rade za vladajuću struju unutar SDA stranke. Bećirević smatra da je ova inicijativa trebala biti aktuelna u junu 2016. kada je donesen neustavan zakon. Oni to tada nisu radili jer su oni postavljeni po tom zakonu i po naknadnim izmjenama i dopunama zakona o visokom obrazovanju TK, koji je također nezakonit i neustavan. I onda kada su izgubili podršku koju imaju, znači što je rekao i sam rektor Nurić da dolazi iz SDA, da ga SDA postavila tu kao i Bahrija Šarić, onda se oni sjetili da pređu u ljevičare i da se bore za autonomiju univerziteta. Opozicione partije sa strankom demokratske akcije koja je u vlasti zapravo implementiraju podjelu funkcija na univerzitetu. I to je pravi razlog. Oni ne žele nezavisnu akademsku zajednicu, oni ne žele ljude koji su po prvi put u istoriji Bosne i Hercegovine rekli ne politici. Podsjećamo, u samo protekli godinu dana Univerzitet u Tuzli promijenio je 4 rektora, a Zakon o visokom obrazovanju mijenjan je 3 puta, sve kako bi rektori i dekani bili oni koji će biti poslušnici vlastima.